Iako su dojave o bombama rano jutro su uznemirile cijelu Crnu Goru, mandatar Dritan Abazović uvjerava da nema razloga za brigu. Naglašava da policija radi svoj posao te da građani treba da se osjećaju bezbjedno. Moj apel da nikakvog razloga za paniku nema, ništa se vanredno u Crnoj Gori ne dešava. Da li je neslana šala nečija, da li je pokušaj nekih struktura da unesu malo panike, da li je želja da se malo prikaže sistem slabijim nego što jeste, vjerovatno je kombinacija svega, ali mislim da zaista nikakvog razloga za paniku nema. Abazović nije mogao da potvrdi da li dojave imaju veze sa sjutrošnjom sjednicom Skupštine, ali je kazao da bombama prijete oni koji ne žele progres. Predsjednik Milo Đukanović s druge strane poručuje da je riječ o pokušaju destabilizacije države u susret glasanju o vladi i poziva nadležne da hitno reaguju. Ne smijemo dozvoliti da najvažniji proces jednog društva, kakvo je obrazovanje, već suočen s problemima u funkcionisanju i udarom pandemije, trpi zbog onih koji namjeravaju izazivati vanredne situacije i destabilizovati državu uoči izbora nove vlade na pragu turističke sezone. I predsjednik socijaldemokrata Damir Šehović apeluje na nadležne da shvate ozbiljnost situacije i kazne sve koji su odgovorni za izazivanje panike. Kaže da je porazno to što se strah unosi među djecu. Ali vjerujem da je još poraznije za one koji su do sada bili odgovorni za bezbjednostni sektor u Crnoj Gori što su to dozvolili. Uvjeravali su nas da je bezbjednostna situacija u Crnoj Gori adekvatna. Uvjeravali su nas da građani Crne Gore nemaju razloga za brigu, a evo danas vidimo da se ponavljaju dojave o bombama, zbog čega je kompletan obrazovni sistem paralisan i zbog čega su sve škole s punim pravom zatvorene. Da hitno treba istražiti dojave o bombama poručili su iz SNP-a i Bošnjačke stranke. Kazali su da to mora biti prioritet državnih organa, te da bezbjednost djece ne smije biti ugrožena bilo čime. Iz SDP-a su ocijenili da prijetnje bombama dolaze s poznatih adresa uz poruku da Crna Gora neće nasjesti na nacionalistički mrak 90-ih.